Poštovani župljani, župre Morančani, na ovoj večernjoj misi zahvalnici, red je reći hvala vam na svemu što držite svoje, što čuvate svoje, što pomažete na bilo koji način. Ja sam ovdje 2 godine i još koji mjesec u župi. Tvoja pomoć je meni, tvoj osmijeh. Obilazim kuće ovih dana i svi me fino primaju. Imam i nekakvih nadrndanih osoba, ali sve je to naše. Dobri Bog to sve vidi. Mi ovdje u župi gradimo kroz nekako duhovno, tako i kroz materijalno izgrađivanje ove župne zajednice. Kada sam trebao krenuti blagoslivljati kuće, pojedini su mi rekli: župniče, nećeš imati pola obitelji. I to je mene ubrinulo. Ja sam radostan, sve je isto. Dakle, 30 je dvoje umrlo, 18 je krštano, 10 vjenčanja je bilo u ovoj župnoj zajednici. Pravimo priču onim tempom kojim možemo. Držim se dobrih ljudi i ne dam da od 100 vas dobrih jedan loš pokvari raspoloženje. Vi ste svi bili na svadbama gdje ima 700-800 ljudi, jedan se napije i napravi problem, pokvari svadbu. Dakle, ima toga i ovdje, ali te nećemo shvatati ozbiljno. Želim vam sretan Božić, da se lijepo provedete, sretnu Novu godinu. Želim da jednostavno ispoštujete svoje obitelji, samo zdravlja. Mi kad imamo zdravlja, sve možemo napraviti. Ovo je fina župna zajednica. Mene pitaju ovdje kako ti je župniću Morančanima. Ja kažem ekstremno dobro i ne lažim. Hvala vam.